Poslušajte šta kažu islamski učenjaci o definiciji šta je to zahvalnost Allahu dželešanu. Kažu islamski učenjaci, to je pokazivanje tragova Allahovi blagodati na insanu. Da čovjek pokazuje tragove Allahovi blagodati na sebi putem srca, vjerujući da je to od Allaha. Znači putem srca, vjerujući da je to od Allaha. Putem jezika, zahvaljujući Allahu, i putem svojih organa koristeći onome što je hajr. Ovo nam je veoma bitno da shvatimo da zahvala Allahu ima 3 komponente. Prvo u srcu. Ovo je najbitniji temelj. Braćo moja draga, sve što imamo moramo biti ubijeđeni da je od Allaha. I sve što smo dobili u životu i postigli, sve od Allaha. Vi znate onu našu bosansku izreku, kako kažu? Kaže, to sam ja kaj sa ovih svojih 10 prstiju napravio. A šta je sad onaj drugi što nije napravio, on ima 10 prstiju? Šta li je bilo kod njega, pa on nije napravio? Kaj ja sam se zato školovao. Pa dobro, školovali se i drugi, pa nemaju ko ti. Nije to do školi. Nije to do 10 prstiju. Imaš ljudi ima 11 prstiju, nikne mu još jedan i opet mu ne ide. Već nekome Allah otvori, a nekome ne otvori. Pa ćete vidjeti, Allah dželešanu u Kur'anu kada govori o Karunu, o njegovim riznicama. Allah dželešanu kaže u Kur'anu, on je toliko, kaže, bio bogat, da je trebala jedna skupina ljudi jaki da ponesu ključeve njegovih riznica. Ne blago, ve ključeve. On je govorio, kaže, ja sam to dobio zbog znanja koje ima. Ala ilmin indi. Ja sam to kada je dobio školovan. Znate kako je završio? Kaže, pa smo otvorili zemlju, pa ga zemlja progutala i njega i njegova blago. Kad čovjek sebi pripisuje, kaj to sam ja izgradio sa svojih 10 prstiju. Pa se sve blagodati, braćo moja, ovo uzmite pravilo. Kupio si auto, znaš šta ćeš prvo reći? Hvala Allahu, Allah mi je olakšao da ga kupi. Možda neko drugi isto sabire toliko para, ali sutra mu dijete se razboli pa to dadne za operaciju. Pa se kaže, hvala Allahu, Allah mi je olakšao. Pripisuješ sve Allahu. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Sve nijamete što imate su od Allaha. Sve. Dijete završilo školu, kaže, alhamdulillah, mašala, završilo mi dijete školu. Žena se hajili porodila, mašala, hvala Allahu, hajili se žena porodila. Sve što imaš je od Allaha. Ti u osnovi, ti, tvoje tijelo, ti nisi svoj, ti si Allahu. Lehu ma fi semavati wa ma fil ard. Njegovo je sve što je na nebesima i što je na zemlji. Pa ti sam u osnovi nisi svoj pomalo. Ali nama ovdje je bitno da čovjek osjeti onu potrebu za Allahom. Da ne bude ja sa svojih 10 prstiju. Ne, ja sa Allahovom dozvolom, sa Allahovom dopuštenjem, sa njegovim, znači, otvaranjem riznica. Pa nam je to, braćo moja draga, veoma bitno. To u čovjeku lomi onu klicu oholosti. Ja, ko Karun, ja sam, kaže. Ne, nisi ti ništa. Allah. To kad riješili smo veliki problem. A mi to, nažalost, nemamo riješeno. Pa nam se tu dešava da mi dadnemo ni ružne izjave, ja sa svojih 10 prstiju, ja sa svojom diplomom, ja sa svojom djecom, ja sa svojom i tako dalje. Ne, to ti Allah olaš. Pazite, ovo ne znači, mi muslimani vjerujemo, po našoj akidi, treba uzimati sebebe i razloge. Potrudi se i školuj se i trči i radi, ali nikako to ne pripisuj sebi. Allah. Sve je Allahu, sve ti Allah omogućio. To je, znači, prvi dio zahvalnosti, da sve pripisujemo Allahu. Da non stop sebe i svoje srce vezujemo za Allah. Moja potreba za Allahom. Pazite, Božji poslanik je bio poslanik. Jutarnji i večernji zikr, svaki dan, kako je dovio? وَلَا تَكِلْنِي إِلَا نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنِ. O Gospodaru, nemoj me meni samome prepusti koliko je treptaj oka.
Poslanik bio poslanik, on kaže, nemoj gospodaru da me samo meni prepustiš tim mojim prstima, koliko je treptaj oka. Poslanik neće da bude bez Allaha koliko je treptaj oka. A mi živimo sa svojih 10 prstiju 30 godina. Zato smo nezadovoljni. Zato što nismo shvatili svrhu toga. Mi trčimo zatim, to nam je postao cilj. A to je sredstvo. Auto je sredstvo koje te vozi ka džennetu. A nikako da živiš za auto. Ti živiš za džennet, za pokornost Allahu, a auto je samo sredstvo.